Radnici njih 1700 tužilo je firmu zbog neisplaćenog regresa i razlika toplog obroka. Tužbu su dobili, ali ne i novac kojeg nema. Radnici ističu da ih je nesposobna uprava dovela u ovu tešku situaciju. Tražimo prije svega odgovornost. Zašto se došlo u ovakvu situaciju? Ko je odgovoran za sve ove nastale gubitke, štete koje zaista bile nepotrebne u ovom vremenu, a govorimo znači o svim presudama koje su do sada izgubljene, pa se čak s presude išle pojedini do 400.000 maraka. Da li je neko odgovoran za ovakvo stanje u kojem se nalazimo? Željeznice su prošlu godinu završile sa rekordnim gubitkom od skoro 34 miliona maraka. Uprkos tome, direktor Dragan Savanović, koji preduzećem upravlja već 4 godine, ne osjeća se odgovornim. Kaže, tešku situaciju je naslijedio. Imalo se ne osjećamo odgovorni zato što smo iz dana u dan pokušavali da smanjimo troškove, da povećamo prihode, da identifikujemo gdje to idu, gdje se stvaraju obaveze koje se ne mogu podnijeti. Željeznice, čiji je većinski vlasnik entitetska vlada, godinama bilježe gubitke. U minusu su oko 260 miliona maraka. Godinama se čeka konkretan potez vlasti. U resornom ministarstvu danas poručuju da podržavaju nastojanje uprave da se prevaziđe problem. Vlada Republike Srpske željeznicama godišnje isplaćuje subvenciju u iznosu od 25 miliona maraka. Ministarstvo saobraćaja i veza u narednom periodu će razmatrati način prevazilaženja stanja u kojem se ovo preduzeće našlo i zauzeti stav po ovom pitanju. Dok Vlada Republike Srpske odluči kojim će kolosijekom željeznice da se kreću u budućnosti, radnici najavljuju krivične prijave. Sjednicu glavnog odbora samostalnog sindikata mašinovođa održat će sljedeće sedmice.